U sali opštinskog veća u Kladovu je održana javna rasprava povodom nacrta odluke o budžetu opštine Kladovo za 2020. godinu, u kojoj su učestvovala pravna i fizička lica, predstavnici javnih preduzeća, rukovodioci odeljenja opštinske uprave. Javna rasprava vođena je po javnom pozivu koji je odlukom opštinskog veća objavljen na internet stranici opštine Kladovo. Nacrt budžeta za 2020. godinu obrazložio je predsednik opštine Kladovo Saša Nikolić uz konstataciju da je budžet kreiran realno sa ciljem da bude razvojni. Za programsko finansiranje iz budžeta opštine Kladovo 36 miliona dinara usmereno je za putnu infrastrukturu, odnosno za potrebe asfaltiranja ulica u svim naseljima u opštini Kladovo. Iznos od 15 miliona dinara namenjen je za izgradnju parking prostora, trotoara i pristupnih pešačkih staza. U okviru sufinansiranja izgradnje nove zgrade Centra za socijalni rad, investitor je Ministarstvo rada i socijalne politike, opredeljeno je dodatnih 12 miliona dinara. Za učešće u realizaciji 4 projekta u oblasti turizma, zaštite životne sredine i upravljanja rizicima, ukupne vrednosti oko 2,5 miliona evra u okviru IPA programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija izdvojeno je 95 miliona dinara. Budžet opštine Kladovo je najmanji u okruženju, ali nas to ne sputava da krupnim koracima grabimo napred, stvarajući uslove za bolji život svih građana, naglasio je Saša Nikolić, predsednik opštine Kladovo. Na javnoj raspravi Andrijana Antić, rukovodilac budžeta opštine Kladovo, pojasnila je da je reč o proceduri koja je u službi kreiranja kvalitetne odluke o budžetu opštine Kladovo za 2020. godinu, koji je projektovan u iznosu od 835 miliona 316 hiljada dinara i manji je za 78 miliona dinara u odnosu na aktuelni. Budžet je u odnosu na 2019. godinu manje za 78 miliona, pre svega iz razloga što lokalna samouprava u 2020. neće ići u kreditno zaduživanje, već ćemo nastojati da sve obaveze prema korisnicima budžeta odradimo iz realnih izvora prihoda. Učesnici u javnoj raspravi izneli su svoje primjedbe i sugestije koje će biti tema analiza i to je prvi korak na putu njegovom usvajanju, podsjetila je Andrijana Antić, rukovodilac budžeta opštine Kladovo. Naredni korak je sada da se uvaže primjedbe i sugestije svih prisutnih na javnoj raspravi, da se nakon toga još uvijek sagleda kompletan nacrt i kao takav dostavi opštinskom veću koji po budžetskom kalendaru do 1. novembra mora da usvoji i kao takav postaje predlog koji se upućuje skupštini na dalje razmatranje. Kazala je Andrijana Antić, rukovodilac budžeta u opštine Kladovo, i dodala da su u izradi nacrta budžeta za 2020. godinu u celosti ispoštovana uputstva i smernice Ministarstva financija.